mi je posebna čast da Prodovi Fudbalski savez grada Pirota je zajedno sa Milojkom, koji je predsednik Fudbalskog saveza Pirotskog okruga, ali zajedno sa svim ekipama i ljudima koji rade u savezu, sa sudijskom organizacijom i sa vama medijima koji nas pratite, na ponos svih nas Piroćanaca, 63 godine Kupa grada Pirota, ranije Kupa oslobođenja Pirota, tradicija na koju treba svi da budemo i itekako ponosni. Jedinstveno takmičenje, takmičenje koje se u kontinuitetu održava puni 63 godine, jedinstveno takmičenje na teritoriji Fudbalskog saveza Srbije i mi smo eto čuvari tradicije. Ja iz godine u godinu uživam u ovim finalnim utakmicama, jer zaista imamo prilike da na jednom mjestu vidimo prave majstore fudbala sa malih terena, a pirotska publika ima priliku da uživa u lepom fudbalu.